Učenik 7. razreda osnovne škole Vladislav Ribnikar u Beogradu sa inicijalima KK pucao je jutros oko 8:40 iz pištolja na obezbiđenje škole, nastavnicu i učenike. Nastradalo je 8 učenika i radnik obezbiđenja. Teško je povrijeđeno 6 učenika i jedna nastavnica. Jednog dječaka su u nogu upucali, onda jednu devojčicu je isto bila povrijeđena i ja mislim još 2 dječaka. Ali nisu sve upucali naravno i bilo je strašno. Ja sam bila dole, pošto smo imali fizičko dole i onda sam, mislim, ja sam naravno čula kako pucaju i to, znači, neprekidno, ono, nisu ono jedan po jedan, nego rafalno neprekidno, da. I onda, ali međutim nisam znala ništa šta se događalo, mislim, mi smo se sve dobijali preko poruka. Neka deca 7.2 se nisu ni javljali i mi smo onda baš bili u strahu. Moje dete je doživjelo, znači, ne možete da zamislite šta. Ona je vidjela čovjek kako pada, čovjek puca i ona je, znači dok je pobjegla, misle da će čovjek da ovaj sa pištolom da jurca iza njom. Znači ona je stvarno doživjela ogroman šok. Mladić se nakon zločinačkog pira sam putem telefona prijavio policiji, nakon čega je i uhapšen. Učenik je duže vrijeme pripremao izvršenje ubistva i imao je spisak djece za likvidaciju, rekao je načelnik policijske uprave Beograd Veselin Milić. Prema do sada prikupljenim saznanjima, dete KK u dužem vremenskom periodu planirao je izvršenje ovog krivičnog djela. Motiv još uvijek nije utvrđen, niti nam je saopštio. Dana 3.5.2023. godine izabrao je iz razloga što je učionica istorije bila u blizini ulaza u školu, a prvi čas je imalo njegovo odjeljenje 7.2. Vatreno oružje, pištolj koji je za sada nađen kalibra 9 mm sa 3 okvira, kao i malokalibarski pištolj, je uzeo iz stana od svoga oca. Ostavio u torbu gdje je pripremio i poneo 4 molotovljeva koktela. Po dolasku u školu odmah je izvadio pištolj iz torbe i pucao radnika obezbeđenja D.V. Nakon čega se okrenuo ka deci A.B. koja je bila dežurna i ničim kriva sedela za stolom. B.A. također koja je stajala pored stola, kao i S.N. koja je bila pored klavira, pucao prema njima i lišio ih života. Zatim je nastavio hodnikom ka učionici istorije, gdje je usput zamenio okvir, ušao u učionicu i odmah sa vrata pucao ka učiteljici i ostalim učenicima. Zatim izlazi iz učionice, odlazi do dvorišta škole, gdje vadi okvir iz oružja, baca ga pored stepeništa, poziva policiju i nakon toga ga lišavamo slobode. Da je isti, kako je i sam izjavio, planirao da ovo izvrši, ovo je bio spisak dece koju je planirao da likvidira. Sam je radio plan ulaza u školu, izlaza u školu koja je nađena na njegovom radnom stolu i kako je sam rekao ovdje, odredio je prioritetne mete. Povrijeđeni, među kojima ima i životno ugroženih, zbrinuti su u urgentnom centru i klinici u Tiršovoj. 6 dece i njihova nastavnica su smešteni u zdravstvene ustanove u Beogradu, 3 dece u Univerzitetsku dečju kliniku u Tiršovoj i 3 dece i nastavnica u urgentni centar. 2 dečaka koje su smeštene u Tiršovu na svu sreću imaju samo povrede donjih ekstremiteta, odnosno nogu, i oni su stabilni, van životne opasnosti. Nažalost, 3 devojčica je pretrpela prostranu povredu glave i ona je kritično. Urađena je operacija, urađeno je sve što je moglo da se učini, međutim, oštećenje je veliko i za njen život se još uvijek bore. U urgentnom centru je 3 dece, devojčica koja je primljena sa povredom trbuha, nije nađena povreda nikakvih unutrašnjih organa, ima također i povrede ruku i ona je trenutno stabilno. Dečak koji ima povredu noge je trenutno u ortopedskoj sali. Dečak koji je prostreljan kroz grudni koš, vrat, ima povredu kičme, 5. i 6. ratnog pršljena i on je od ovih koji su u urgentnom centru najteže povređen. Operacija traje još uvek. Rađena su i neka dodatna snimanja, morat će da se radi više intervencija,
nešto sada u ovom aktu, a nešto kasnije ako se stanje stabilizuje. I nastavnica koja je imala povredu karlice i ruku, još uvek je u sali, trenutno je obrađuju ruke, mislim da je karlica zbrinuta, međutim i ona je u životnoj opasnosti. Otac maloljetnika koji je izvršio ubistvo u osnovnoj školi, Vladislav Ribnikar u Beogradu, je uhapšen, rekao je ministar unutrašnjih poslova Srbije Bratislav Gašić. Gašić je naveo da je otac posjedovao više komada oružja i da je za oba pištolja nađena u rancu dičaka koji je pucao imao legalne dozvole. On tvrdi da su bila zaključena, on ima više komada oružja izdati 2016. i 2017. godine, da su bili zaključene u sefu pod šifrom, ali očigledno da je dete imalo šifru od tog sefa, čim je uspravo dođe poslije ta dva pištolja. Naravno i tri okvira puna sa po 15 metaka su nađena pored čaura koje su ispaljene i oni koji su ostali još uvijek u samom oružju. Po nezvaničnim informacijama za sada, on je zajedno sa ocem išao na ustreljane, trenirao je pucanje. Vlada Srbije donijela je danas odluku o trodnevnoj žalosti na čitavoj teritoriji Srbije, počevši od petka 5. maja, rekao je na konferenciji za medije povodom tragedije u Beogradskoj osnovnoj školi na Vračaru ministar prosvete Srbije Branko Ružić. Evidentan je kancerogen, poguban uticaj interneta, video igrica, takozvanih zapadnih vrednosti i svima nama je jasno da je potreban krupan preokret, pooštravanje mera, ali i sistemsko iznalaženje rešenja. Kako ova tragedija ne bi, ne daj Bože, prerasla u društveno prihvatljiv model ponašanja, kakav je, nažalost, slučaj u nekim zapadnim društvima. Zvaničnici Republike Srpske izjavili su saučešće zvaničnom vrhu Srbije i porodicama nastradalih u tragediji koja se desila u Beogradu, gdje je nastradalo 8 učenika i radnik obezbiđenja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik uputio je saučešće porodicama stradalih u današnjoj pucnjavi, navodeći da Srpska i cijela nacija danas tuguju za Srbiju. Šokiran sam tragedijom u Beogradskoj osnovnoj školi, napisao je Dodik na Twitteru.